U Istorijskom arhivu Novog Sada upriličena je svečana sednica povodom 90 godina od osnivanja Lekarske komore Vojvodine. Svečanosti je prisustvovao i pokrajinski sekretar za zdravstvo, profesor dr. Zoran Gojković, koji je tom prilikom istakao da država čini posebne napore kako bi se poboljšali uslovi u zdravstvu. U godini kada obeležavamo 90-godišnjicu osnivanja Lekarske komore Vojvodine, praktički najstarijeg udruženja lekarskog esnafa ovakvog tipa u okruženju, država čini posebne napore da poboljša ne samo status, nego i apsolutno materijalni položaj zdravstvenih radnika, ali da na neki način i poboljša opšte uslove rada naših zdravstvenih radnika u svakodnevnim aktivnostima i radu, ali i da unapredi i utiče na kontinuiranu edukaciju i savršavanje lekara, jer to je u stvari na neki način jedan je osnovni cilj i zadatak lekarskog esnafa, odnosno umetnosti lečenja. Samo zdravo stanovništvo može kako pojedincu, tako i celokupnom društvu omogućiti napredak i progres. A s tim u vezi ulaganje u zdravstvo jeste ulaganje u napredak celokupne zajednice, naglašeno je na ovom skupu. Lekarska komora Srbije ima za cilj podizanje i vraćanje ugleda lekarske profesije kod nas u zemlji. Tokom ove godine su usvojene bitne zakonske izmene koje nam sada omogućavaju da drugim podzakonskim aktima i pravilnicima damo neka dodatna ovlašćenja i mogućnosti lekarskoj komori da utiče na taj i takav način. Ono što će biti fokus za narednu godinu svakako jeste briga o mlađim kolegama i pokušaj da mladim kolegama obezbedimo adekvatne i bolje uslove za rad kod nas u zemlji. Lekarska komora Vojvodine ima ukupno 8.000 lekara koji funkcionišu u primarnom, sekundarnom i tercijarnom nivou zdravstvene zaštite u 44 doma zdravlja i 35 objekata sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite i 26.000 zdravstvenih radnika na prostoru Severne Srpske pokrajine. A od naredne godine očekuje se još veći broj zdravstvenih radnika, naglašeno je iz pokrajinskog sekretarijata.